alo, alo, pravite pritisak, djevojci, vi niste normalni. Stoji pet djevojaka na spremnije, dvije iza nas, šta vi radite, alo? Da je najveća kurva, da je najveća kurva na svijetu! Bit ću sa njom, jer je volim! I kraj priče, a mi je veđa, za ti je kraj! Šta, pokušavaju ljudi? Pa imaju pravo od meni! Ovo je linč, bre! Zašto? Šta linč? Linč na šta? Šta radimo? Zato što ti ne znaš, oni znaju. A molim vas, nemojte to da radite, ljudi! Smash! You are the reason why I'm still hanging on, 'cause you are the reason why my